Eto, vrlo interesantno je bilo ovog vikenda u Podgorici, a s obzirom da smo prošlog četvrtka dilili karte, evo došlo vrijeme i da najavimo kako se prati na Tom Biland. Da, kome smo to uručili karte i kako smo se proveli, jel? U petak večer koleginica Tijana Mišković bila je u noćnom klubu Lombeliko, tamo je nastupio DJ Tom Biland, pa da pogledamo šta je ona zabilježila, sa njim je razgovarala. Sedmi put da boravi u Crnoj Gori, privatno ili zbog ugovorenog nastupa, i kaže da nema ljepšeg mora, planina, hrane i naravno ljudi. Lijepoj slici DJ-a Toma Bilanda od Crnoj Gori sigurno doprinose sjajna iskustva sa nastupa koje je imao ovdje. A i danas se rado sjeća nastupa u Budvi prije 4 godine. Tom Biland je DJ, producent, radiovoditelj, ali prije svega veliki ljubitelj i poznavalac muzike. Dolazi nam iz Njemačke i muzikom se bavi od ranih 90-ih. U petak večer zabilježili smo njegov nastup u klubu Lombeliko. Evo kako je opisao svoju muziku. U mom setu veoma je raznovrsna muzika i sve zavisi od raspoloženja. Istorija mog zanimanja veoma je duga, DJ sam od 1991. godine. Moj zvuk su house, techno, hip-hop, reggae, soul, disco i to je uvijek nešto mekše. Ne volim kada to zvuči hladno i agresivno, to nije moj stil. Zajedno sa Markom Frankom, Tom čini duet Sedmi samuraji. Biland i Frank su svoju muziku predstavili na nastupima širom svijeta. Sa bendom ili kao DJ-evi napravili su veliki broj remiksa i kompilacija. Tokom razgovora potvrdio nam je da u svijetu elektronske muzike danas nije lako biti dobar DJ. Ako DJ prepozna ukus publike, onda je to dobar znak. Ako se ostvari dobra konekcija, onda je to uspješno veče. Zapravo to je zadatak DJ-a. Uvijek posmatram publiku i na osnovu toga usmjeravam muziku. Nisam kao neki od DJ-eva koji dođe samo da odradi posao. Svojim nastupom Tom Biland potvrdio nam je da se snalazi u različitim muzičkim pravcima. I to se očigledno dopalo publici, koja se u Lombeliku u petak večer sjajno zabavljala.